Vjačeslav Volodin, predsjednik Donjeg doma Ruskog parlamenta i član Putinovog savjeta bezbednosti, upozorio je u četvrtak 19. septembra zapadne vlade da, ako dozvole Kijevu da koristi oružje dugog dometa koje isporučuje Zapad za napad na ciljeve unutar Rusije, može dovesti do nuklearnog rata. Volodin je odgovarao na glasanje u Evropskom parlamentu, gdje se poziva da zemlje Evropske unije Kijevu daju takvo odobrenje. Poslanici Evropske unije usvojili su rezoluciju sa 425 glasova za, 131 protiv i 63 uzdržana na plenarnoj sednici u četvrtak u Strasburu. U tekstu se pozivaju zemlje članice da odmah ukinu ograničenja na upotrebu zapadnih sistema naoružanja isporučenih Ukrajini protiv legitimnih vojnih ciljeva na ruskoj teritoriji. Ponavljajući ranije upozorenje predsjednika Vladimira Putina, Volodin je osudio glasanje, rekavši da će Rusija dati oštar odgovor ako rezolucija bude sprovedena. Ako se to dogodi, Rusija će dati oštar odgovor koristeći jače oružje. Niko ne treba da gaji iluzije o ovome. Državna Duma insistira na tome, napisao je on na Telegramu. Ruski zvaničnik je upozorio da bi ruska interkontinentalna balistička raketa RS-28 Sarmat, poznata na zapadu kao Satana 2, mogla da stigne do Strasbura, jedne od lokacija na kojoj se nalaze Evropski parlament, za samo 3 minuta i 20 sekundi, prenose medije.